Poštovani gledaoci i slušaoci YouTube kanala Balkanska Taraba, upravo smo na našu e-mail adresu dobili i šesti tekst koji će biti objavljen u magazinu Tabloid u četvrtak 4. marta 2021. godine i koji je sledeće sadržine. Aleksandar Vučić je prinuđen da vodi opasan rat protiv svojih doskorašnjih partnera u kriminalu i korupciji. Kogod strada u tom ratu, bit će dobro za Srbiju. Počeo je direktni obračun Aleksandra Vučića sa grupom najmoćnijih tajkuna iz njegovog okruženja. Na udaru se nalaze Nenad Kovač, Slaviša Kokeza, Nikola Petrović, Goran Veselinović, Igor Brnabić, Igor Žeželj i njihov politički pokrovitelj Siniša Mali. Istovremeno, Vučić nastavlja da vodi kampanju kompromitacije Nebojše Stefanovića, koga preko policije, tužilaštva i medija dovodi u direktnu vezu sa kriminalnim klanom Veljka Belivuka. Na udaru se nalazi i Zvonko Veselinović, koji je osumnjičen između ostalog i za saradnju sa opozicijom, kojoj dotura informacije o vezama Danila Vučića sa uhapšenim kriminalcima. Aleksandar Vučić je krenuo u rat protiv najmoćnijih ljudi iz vrha vlasti. Na spisku za odstrel prvi je Siniša Mali, koji kontroliše sve finansijske tokove u Srbiji i preusmerava ih u svoje i džepove svojih saradnika. Uz ministra finansija nalazi se Nenad Kovač, zvani Neša Roming, koji se diktatoru nije zamerio samo učešćem u brojnim korupcionaškim aferama, nego i saradnjom sa američkim obaveštajnim službama u istragama koje vode protiv Aleksandra i Andreja Vučića. I poslednji udar na mangupe iz svojih redova Vučić je izvršio uz pomoć opozicije. Preko posrednika doturio je Mariniki Tepić, potpredsednici stranke Slobode i pravde, dokumentaciju o spornom tenderu koji je raspisalo Ministarstvo financija. Ministar Siniša Mali je 11. februara potpisao odluku kojom je posao vredan 7 milijardi dinara dobila grupa ponuđača koju predvode Telekom Srbija i firma Igora Žeželja Wireless Media DOO. Iz državnog budžeta bit će isplaćeno tih 60 miliona evra za tehnološko rešenje, nabavku softvera, hardvera i licenci, kao i za pružanje usluga obuke, održavanja i podrške informacionom sistemu za obradu plata u javnom sektoru. Kao da plate ranije nisu isplaćivane, pa su sad napravili ovu kombinaciju da izvuku pare iz budžeta. Vlast je smislila da 7 milijardi dinara novca svih građana Srbije daju u džep privatniku Igoru Žeželju. To nije samo pljačka, već i potencijalna zloupotreba najosetljivijih podataka građana Srbije, rekla je Marinika Tepić. Igor Žeželj je operativac koga je Siniša Mali iskoristio da unazad 2 godine iz budžeta ispumpa više od 100 miliona evra. Po šemi koju je napravio Mali, Telekom Srbija je avansno platila Žeželju 40 miliona evra koji je upotrebio za kupovinu Adria Media Group, izdavača dnevnog lista Kurir. Sad je Žeželjeva firma dobila i posao vredan 60 miliona evra za obračunavanje plata. Umesto Žeželja koga je targetovala Tepićeva, Aleksandar Vučić je javno prozvao prvo osumnjičenog. Uhapsiću Sinišu Malog ako se dokaže da je bilo nepravilnosti u njegovom radu. Vučić je i ranije najavljivao smene sa funkcija i hapšenje Malog, pa to nije smeo da uradi. Pored toga što ima status čuvara trezora braće Vučić, zna sve njihove koruptivne šeme, zatim bankovne račune i šifre sefova. Ministar financija raspolaže novcem i medijima kojima može da se odbrani od svakog ozbiljnijeg napada Aleksandra Vučića. Ipak, ravnoteža straha je narušena. Iako su se Vučić i Mali uzdržavali od sukoba, odnose je narušio Nenad Kovač. Vlasnik Roming Electronics i još nekoliko moćnih kompanija
popustio je pod pritiskom američkih obaveštajnih službi koje već 4 godine istražuju njegovo poslovanje s kineskim tehnološkim gigantom Huawei. Jedna od Kovačevih firmi je ekskluzivni uvoznik Huaweijeve opreme za Srbiju. Preko druge svoje firme registrovane na Kipru, Kovač je kinesku tehnologiju prebacivao u Iran i time kršio sankcije Sjedinjenih Američkih Država. Grupa kongresmena je 2017. godine zahtevala pokretanje istrage, a ta tema je uključena i u takozvani Vašingtonski sporazum. Potpisom tog sporazuma Vučić se obavezao da odustane od nabavke 5G opreme Huaweija. Gubitak posla potencijalno vrednog oko 7 milijardi evra podstakao je Kovača da se okrene protiv Vučića i prikloni jače. Kovač je pristao na saradnju s američkim obaveštajcima, otišao je na duže službeno putovanje u SAD. Vučić ne zna šta je Kovač pričao i kakvu dokumentaciju je predao Amerikancima, ali jasno mu je da je sve usmereno protiv njega. Vučić je povukao jedini mogući odbrambeni potez. Krenuo je u kontranapad na Malog, Nešu Rominga i njihove partnere. Siniši Malom je zapretio hapšenjem, a od policije i tužilaštva je zahtevao da proveri sve poslovne kombinacije u koje su uključeni pripadnici grupe braće Mali i Brnabić. Na Vučićev zahtev vodi se istraga javnih nabavki vezanih za informacioni sisteme, koje je raspisivalo Ministarstvo financija. U tim poslovima uvezana je cela grupa Siniše Malog. Preko firme Nites, čiji zastupnik je Bojan Kisić, tu su obuhvaćene njegova sestra Darija Kisić-Tepavčević i njegova supruga Nela Kuburović. Igor Brnabić, brat Ane Brnabić, kao direktor srpske filijale ASECO SEE, sređivao je unosne poslove sa Elektroprivredom Srbije i Ministarstvom financija. U toj interesnoj grupi značajnu ulogu ima i firma Enetel, čiji vlasnik je Nenad Kovač, a preko njega i Vučićev nelojalni kum Nikola Petrović. Tu je i Pro Inter, koje vode Slaviša Kokeza i Slobodan Kvrgić. Za sad Vučić ne pokreće akcije protiv Kvrgića, kako ne bi podsjećao javnost na to da je taj takozvani biznismen prodao stan u naselju Belville od 130 kvadrata Tamari Vučić za tačno 0 dinara. Umesto na Kvrgića, Vučić je svom snagom udario na kuma Kokezu, koga je povezao sa Veljkom Belivukom. Služba za borbu protiv organizovanog kriminala nedavno je privela i saslušala Aleksandra Kajmakovića, zvanog Aca Bosanac, zbog osnovane sumnje da je sarađivao sa Belivukom, koji je osumnjičen za nekoliko otmica i ubistava, zatim trgovinu drogom i posjedovanje oružja. Ono što je Žeželj za Malog, to je Kajmaković za Predraga Rankovića, zvanog gospodin Peconi. Mnoge svoje poslove vezane za ugostiteljstvo Ranković je vodio preko Kajmakovića, koji je navodni suvlasnik, direktor i menadžer nekoliko poznatih beogradskih restorana, među kojima su Kasina, Zlatni bokal i Tri šešira. Međutim, tokom tročasovnog saslušanja u SB Poku, Aca Bosanac istragu nije usmerio prema Rankoviću, nego Kokezi. Kajmaković je rekao da ga je Kokeza 2016. godine više puta zvao i ubeđivao da obezbeđenje Kasine prepusti grupi Velje Nevolje. Kokeza mi je rekao da navijači Partizana imaju najbolje obezbeđenje, da mogu da spreče dolazak kriminalaca i da neće biti problema sa navijačima, objasnio je Aca Bosanac. On je rekao da je prvo odbio da angažuje ekipu Belivuka, ali morao je da popusti kad su počeli da dolaze u Kasinu i prave probleme, baš kao i policajci koji su vršili racije i rasterivali goste. Za pomoć se obratio Kokezi i Dijani Hrkalović. Na kraju Kajmaković je pristao na saradnju sa Veljom Nevoljom, a sa Kokezom i Nebojšom Stefanovićem je otvorio restoran Temperament u Beton hali. Prihod su delili 50% Stefanoviću i po 25% Kajmakoviću i Kokezi.
Takvim izjavama Kajmaković je stao u red svedoka saradnje Belivuka s uticanim pojedincima iz vrha vlasti. Nije ni prvi ni poslednji. Vučić na taj način samo medijski kompromituje Stefanovića i Hrkalovićku, ali ništa ne preduzima protiv njih. Na listi čekanja za odstrel nalaze se još jedan Vučićev kum Goran Veselinović zvani Baba. Po Vučićevom naređenju nedavno je pritvoren Ilija Milačić, bivši načelnik kriminalističke policije Beograda. Milačiću je montirana afera u kojoj je osumnjičen za otkrivanje službene tajne. Tačnije, neko je sa Milačićevog telefona prosledio određene informacije novinaru Tanjuga. To je bilo dovoljno za progon. Vučić je na tome insistirao kako bi ga prinudio da za koruptivne radnje optuži Stefanovićevog kuma Aleksandra Papića, ali i Gorana Veselinovića, vlasnika nekoliko PR agencija. Kad je u oktobru prošle godine najavio rat mafiji, Vučić je pripremao obračun sa klanom Zvonka Veselinovića. Od te akcije je morao privremeno da odustane da ne bi otvarao sve frontove. Koncentrisao se na politički, policijski i medijski udar na grupu Veljka Belivuka. Ipak, pre nekoliko dana, Vučić je obavešten da se i u to umešao šef kosovskog klana. Prema informacijama BIA, Veselinović je preko svojih veza s određenim opozicionarima plasirao nekoliko fotografije snimaka koji kompromituju Danila Vučića. Na društvenim mrežama objavljena je fotografija Danila Vučića i Damjana Šobića, nedavno uhapšenog člana Partizanove navijačke grupe Alcatraz, nekada bliskog s ubijenim vođom janičara Aleksandrom Stankovićem zvanim Sale Mutavi. Fotografija je navodno snimljena u noćnom klubu Crna dama u Kosovskoj Mitrovici. Objavljivanje tog jednog u nizu dokaza bliskosti Danila s osuđivanim kriminalcima Vučić i Brnabićka su osudili kao pokušaj kriminalizacije predsednikovog sina. Aleksandar Vučić je prinuđen da igra opasnu simultanku protiv svojih doskorašnjih partnera u kriminalu i korupciji. Kogod strada u tom obračunu, bit će dobro za Srbiju, a najbolje bi bilo da svi zajedno završe na robiji. Objavila Mersiha Hadžić, magazin Tabloid,